Full Arthur Villanes 2-0. Prekršaj načinio Radomir Marojević. Radomir Marojević 2-2. Lična greška. Nikola Kalinić. Tri poena Bojan Bakić. 5-2. Slavko Vraneš. Lična greška. Dva slobodna bacanja Radomir Marojević. Svagne prednost Metalca na 5-3. Izjednačenje 5-5 Zeković. Radomir Marojević vode gosti 7-5. Dragan Zeković, prvi prekršaj.
nesportska lična greška. Marko Bolkić, prvi prekršaj Bolkića. Izmena u ekipi Metalca. Izlazi, ušao je Balmazović. Dva slobodna bacanja, Bojan Bakić. Izjednačenje 7-7. Đukanović, 9-7, vodi Metalac. Đukanović, prvi prekršaj. Ekipa Vojvodine izašla iz bonusa. Nikola Kalinić, 2 poena, 9-9. Bojan Bakić, Metalac vodi 11-9. Stefan Stojačić, novo izjednačenje, 11-11. Vlatko Vraneš, 13-11. Radomir Marajević, drugi prekršaj, izmena u ekipi Vojvodine. Izlazi Marojević, ulazi Nikola Marković. Bojan Bakić povećava na 15-11. Nikola Marković smanjuje na 15-13.
Dragan Zeković, izjednačenje 15-15. Time out. Mile Ilić, prvi prekršaj. Dva slobodna bacanja, Marko Dunković. Minimalna prednost Metalca 16-15. Dva poena Bakića. Sedi kondukter da jebem te usta. Sedi kondukter jebem te jebem. Dodatno slobodno bacanje Bojan Bakić. Prednost Metalca 19-15. Tri poena Nikole Markovića, 19-18. Ognjen Kužeta, prvi prekršaj. Nova prilika sa linije slobodnih bacanja za Bojana Bakića. Dvadeset i jedan, osamnaest. Mile Ilić smanjuje na 21-20. Dragan Mitrović, 23-20. Mitrović je načinio prvi prekršaj.
Izmena u ekipi Vojvodine, izlazi Kalinić, ulazi Radovan Marković. Još jedna izmena, izlazi Ilić, ulazi Zeković. Prekršaj činio Tomašević. Tri poena Čovića, izjednačenje 23-23. Prekršaj načinio Filip Šović, drugi prekršaj Šovića. Dragan Zeković, izjednačenje 25-25, 13. minut. Ognjan Kožeta. Drugi prekršaj, dvostruka izmena u ekipi Vojvodine, izlaze Čović i Zeković, ulaze Marojević i Boltić. Marko Dujković ponovo vodi Metalac 27-25.
Ognjen Kužeta, treći prekršaj. Izmena u ekipi Vojvodine, izašao je Kužeta, ušao Kalinić. Izmena u ekipi Metalca, izlazi Dujković, ulazi Braneš. Slavko Vraneš, drugi faul. Dva slobodna bacanja, Nikola Marković. Izjednačenje 27-27, 15. minut. Radomir Marajević, treći prekršaj. Dvostruka izmena u gostujućoj ekipi, izlaze Marajević i Radovan Marković, ulaze Stojačić i Ilić. Mile Ilić vodi Vojvodina 29-27. Dragan Hruščić, prvi prekršaj. Izmena u ekipi Metalca i to dvostruka, ulaze Đukanović i Bakić. Izaći će Tomašević i Mitrović. Ekipa Vojvodine izašla iz bonusa. Lična greška, Slavko Vraneš, njegov treći faul. Izmene u ekipi Metalca, ući će Dujković, izaći će
Vraneš. Dva slobodna bacanja, Stefan Stojačić. Povećana prednost gostiju na 31-27. Igra se 17. minut. I ekipa Metalca izašla iz bonusa. Prekršaj je načinio Nikola Kalinić, njegov drugi faul. Izmena u ekipi Vojvodine. Ući će Zeković umesto Ilića. Na liniji slobodnih bacanja Bojan Bakić. Smanji na prednost Vojvodine na 31-29. Lična greška Marko Dujković. Prvi faul Dujkovića, dva slobodna bacanja Dragan Zeković. Prednost gostiju 33-29. Nikola Kalinić 35-29 vodi Vojvodina. Stefan Stojačić povećava na 37-29. Vladimir Dašić, prvi prekršaj. Izmena u ekipi Metalca. Izlazi Bakić, ulazi Živanović. Dva slobodna bacanja Nikola Marković. Vodi Vojvodina 39-29.
Stefano Živanović što smaguje na 39-31. Obostrana lična greška. Za Đukanovića. Time out Vojvodina. Kraj druge četvrtine, Vojvodina vodi protiv Metalca 39-33. Stefan Stojačić, prvi prekršaj. Nikola Marković, prvi prekršaj.
Filip Čović povećava na 41-33. Slavko Vraneš smanjuje na 41-35. Stefan Stojačić, 3 poena, 44-35, vodi Vojvodina. Filip Čović, treći faul. Filip Čović, 3 poena, 47-30. Stefan Stojačić načinio je drugi prekršaj. Ekipa Vojvodina izašla iz bonusa. Stefan Živanović, prvi faul. Bojan Bakić smanjuje na 47-37. Vladimir Dašić, drugi prekršaj. Izmene u ekipu Vojvodine, izlazi Kužeta, ulazi Radovan Marković.
Četvrti prekušaj Čovića, koji je izašao iz igre, umjesto njega Boltić. Dva slobodna bacanja, Dragan Mitrović. Smanjena prednost Vojvodine na 47-39. Stefan Živanović smanjuje na 47-41. Radovan Marković, prvi prekušaj. Na liniji slobodnih bacanja Stefan Živanović. Smanjena prednost Vojvodine na 47-43, izmjena u ekipi Vojvodine. Izlazi Stojačić, ulazi Kalinić. Vladimir Dašić, treći prekušaj. Dragan Zeković, drugi faul. Thank you.
Dragan Mitrović, drugi faul. Pasamo na bacanje Slavko Vraneš. Četrdeset sedam, četrdeset pet vodi Vojvodina. Izmena ekipi Vojvodine, izlazi Nikola Marko, izlazi Radovan Marković, ulazi Pešaković. Boltić, treći faul. Dva slobodna bacanja, Dragan Mitrović. Izjednačenje 47-47. Izmena u ekipi Vojvodine, izlazi Zeković, ulazim Nikola Marković. Stefan Živanović. Drugi faul. I Metalac izašao iz bonusa, dva bacanja imaće Marko Boltić.
Prednost Metalca 49-48. Vladimir Dašić 51-48. Izmena u ekipi Vojvodine, izlazi Nikola Marković, ulazi Zeković. Zlatko Vraneš, 53-48. Poslednji minut treće četvrtine. Radomir Marojović smanjuje na 53-50. Slavko Vranoš, četvrti prekršaj, izmena u ekipi Metalca, izlazi Vranoš, ulazi Dujković. Nikola Pešaković, prvi prekršaj. Dva bacanja, Dragan Mitrović. Vodi Metalac 55-50, izmena u ekipi Vojvodine. I to dvostruka, izlazi Marojević i Kalinić, ulaze Radovan Marković i Stojačić. Kraj treći.
Dragan Zeković, treći faul. Stefan Stojačić, treći prekršaj. Dragan Mitrović, treći faul. Stefan Stojačić smanjuje na 55-52. Marko Bolkić smanjuje na 55-54. Vladimir Dašić, četvrti prekršaj. Dva poena Zekovića. Dodatno slobodno bacanje Dragan Zeković. Vodi Vojvodina 57-55, 34. minut.
Slavko Vraneš, izjednačenje 57-57. Nesportska lična greška, Radovan Marković. Drugi faul Radovana Markovića. Na liniji slobodnih bacanja Bojan Bakić. Metalac ponovo vodi 59-57. Stefan Balmazović. Prvi prekršaj. Dvostruka izmena u ekipi Vojvodine, izlaze Zeković i Nikola Marković, ulaze Radomir Marojević i Nikola Kalinić. Ekipa Metalca izašla iz bonusa. Radovan Marković, treći faul Radovana Markovića. Nova prilika sa linije slobodnih bacanja za Bojana Bakića. Šezdeset tri, šezdeset, 36. minut. Nikola Kalinić smanjuje na 63-62. Radovan Marković.
četvrti prekršaj. Dva slobodna bacanja, Slavko Vraneš. ...64-62 izmena u ekipi Metalca, izlazi Braneš, ulazi Duljković, izmena u ekipi Vojvodine, izlazi Nikola Marković, ulazi Kužeta. Stefan Stojačić, 3 poena. Vode gosti, 65-64. Izmene u ekipi Metalca, ulazi Vraneš, izlazi Dujković. Izmene u Vojvodini, izlazi Stojačić, ulazi Zeković. Radomir Marojević povećava na 67-64. Slavko Vraneš, peti prekršaj. Umesto Vraneša Dujković. Radomir Marojević povećava na 69-64.
izmene u ekipi Vojvodine Srbije Gas. Stefan Živanović je smanjio na 69-66. Izmene u ekipi Vojvodine, ušao je Radovan Marković, izašao, ušao Kužika i Radovan Marković. Stefan Živanović. Treći prekršaj. Na liniji slobodnih bacanja kapiten gostiju Radovan Marković. Prednost gostiju 71-66. Trojka Živanovića 71-69. Time out Vojvodina. Stefan Balmazović, drugi prekršaj, dva slobodna bacanja, Stefan Stojačić. Vode gosti 73-69. Stefan Živanović. Time out. Stefan Balmazović. Treći faul. Ponovo na liniji slobodnih bacanja Stefan Stojačić. Vode gosti 75-71. Kraj utakmice, Vojvodina je pobedila ekipu Metalca 70.